U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 318 pregleda, a ukupan broj prvih pregleda je 107. Uzorkovana je krv kod 159 pacijenata i sačinjeno 156 RTG pluća. Takođe, urađeno je 115 antigenskih testova, od kojih su 32 pozitivna. Urađeno je 13 PCR testova, dijagnostifikovana je bronhopneumonija kod 22 pacijenata. U COVID bolnicama Zdravstvenog centra Vranje hospitalizovana su 122 pacijenta. Od tog broja 107 je pozitivno na koronavirus. Sa bronhopneumonijom je 116 pacijenata, na kiseoniku 57. Na bolničko lečenje primljeno je 8 pacijenata. 17 je otpušteno, a od ovog broja jedan je transportovan u klinički centar Niš. Trenutno je u COVID bolnicama Zdravstvenog centra Vranje 38 slobodnih postelja. Prema poslednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije u Vranju, od 352 uzorka iz Pčinjskog okruga 79 je pozitivno na koronavirus. Od ovog broja 37 su iz Vranja, po 11 iz Trgovišta i Bujanovca, 7 iz Preševa, isto toliko iz Vladičinog Hana, 5 iz Surdulice i 1 iz Bosilegrada. Na početku današnje sednice Skupštine grada, kojom je predsedavao dr. Dejan Tričković, predsednik Skupštine, odbornici su usvojili plan razvoja grada Vranja za period od 2021. do 2030. godine. Ovaj važan razvojni dokument obrazložio je Dušan Aritonović, načelnik gradske uprave. Plan razvoja definiše Vranje kao moderan i evropski grad, u opšte pravce razvoja i mere u svim onim oblastima koje su u nadležnosti i od značaja za lokalnu zajednicu. Ovaj dokument odražava i jasnu spremnost lokalne samouprave da nastavi sa proaktivnom i odgovornom razvojnom politikom koja uvažava infrastrukturne potrebe stanovništva, urbanog i ruralnog područja, stvara mogućnosti za otvaranje novih radnih mesta i rast investicija, ali i pruža podršku za razvoj poljoprivrede. Poseban deo plana posvećen je javnoj bezbednosti, odnosno upravljanju rizicima u vanrednim situacijama, rekao je Aritonović. U nastavku sednice usvojene su i odluka o promjeni poslovnika Skupštine grada Vranja, odluka o programu uređivanja građevinskog zemljišta za 2021. godinu, kao i odluke o promjeni osnivačkih hakata javnih ustanova Narodni univerzitet, škola animiranog filma i regionalni centar za talente. Odbornici su usvojili odluku o oglašavanju na teritoriji grada Vranja, kao i odluku o izmenama i dopunama odluke o tehničkom regulisanju saobraćaja na teritoriji grada Vranja. Nakon toga doneta su rešenja o davanju saglasnosti na programe rada sa finansijskim planovima za 2021. godinu javnih ustanova, centar za socijalni rad, centar za razvoj lokalnih usluga, socijalne zaštite, pozorište Bora Stanković, javna biblioteka Bora Stanković, Narodni muzej, Narodni univerzitet, Istorijski arhiv 31. januar, škola animiranog filma, regionalni centar za talente, sportska hala i zdravstvene ustanove Apoteka Vranje. I usvojen je program poslovanja javnog preduzeća Urbanizam i izgradnja grada Vranja za 2021. godinu sa finansijskim planom. U nastavku sednice odbornici su usvojili izveštaj o radu za 2019-2020. godinu i godišnji plan rada za 2020-2021. godinu sa finansijskim planom predškolske ustanove Naše dete Vranje. Takođe, usvojen je program rada Skupštine grada Vranja za 2021. godinu, program korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine za 2020. godinu sa finansijskim planom, kao i program otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini grada Vranja za 2021. godinu. Odbornici su usvojili rešenje o imenovanju stručnog tima za realizaciju javno-privatnog partnerstva sa elementom koncesije na teritoriji grada Vranja. Takođe, doneto je rešenje o prestanku funkcije člana gradskog veća Slavoljubu Stojmenoviću, diplomiranom inženjeru arhitekture. Tajnim glasanjem za novog člana gradskog veća izabran je Miodrag Prodić, diplomirani inženjer arhitekture. Odbornici su usvojili predloge rešenja o prestanku funkcije vršioca dužnosti direktora javnog preduzeća Urbanizam i izgradnja grada Vranja i imenovanju vršioca dužnosti direktora ovog javnog preduzeća. Za VD direktora javnog preduzeća Urbanizam i izgradnja grada Vranja izabran je Slavoljub Stojmenović, diplomirani inženjer arhitekture iz Vranja. Na današnjem zasedanju doneto je rešenje o obrazovanju komisije za sprovođenje javnog konkursa za izbor direktora javnih preduzeća i javno-komunalnih preduzeća čiji je osnivač grad Vranje, kao i rešenja o izboru predsednika i članova pojedinih saveta. Usvojena su pojedine rešenja o otuđenju uz naknadu u novcu neizgrađenog građevinskog zemljišta u javnoj svojini grada Vranja.